jesam na neki način, to je, stekli smo širu afirmaciju preko talenta, preko emisije Ima talent, međutim mi se bavimo muzikom skoro pa od kad smo, ne znam, od pete godine, Bojan napisao muzičku školu sa pet godina i nastupao sa pete godine, pripustao na scenu. Ja sam bio na preko 50 takmičenja do sada, u tom trenutku sam bio na preko 35, non stop smo svirali, putovali, međutim, dao mi je na neki način tu širu afirmaciju i omogućeno nam da još više napredujemo u svojoj profesiji. Zato smo zahvalni na tom. Čine uglavnom profesori sa akademije u Nišu, samo i kod fakulteta umetnosti, to je profesor Sandrija Koljević, Andrija Mičić, Nikola Svetković, uši studenti Đorđe Kartalo i Davica Ramandić i takođe moj prijatelj, kompozitor Beljaković Aleksandar. Dakle, mi svi zajedno trudimo se da pravimo novu muziku, da stvaramo nešto novo i da pomeramo granice, imajući u vidu da ranje sa gustama ne bi